Udruženje žena Filip Višnjić iz Višnjićeva u toku septembra 2020. godine uređuje jednu postavku Filip Višnjić. Uređuje se unutrašnjost, sređuje se police za knjige, nabavljeno je nešto novog nameštaja i starih eksponata. Sređuje se i ulaz u etnopostavku da dočekamo goste kako i priliči etnopostavci i našem Homeru Filipu Višnjiću. Ove godine manifestacija se obavlja sa propisanim merama predostrožnosti i u dosta manjem obimu zbog COVID-19. Nadamo se do godine boljoj situaciji i većoj proslavi.